Pa evo dobar primjer u domaćinstvu Milutina Stevanovića danas u Lebanima, gde se radi ugradnja solarnih panela trenutno i bit će završena u kratkom roku. U Lebanima, kao i u većim delovima Srbije, imamo puno sunčanih dana godišnje i to je energija koju treba da iskoristimo, koja je besplatna i koja može domaćinstvima, kao što je ovo, da pomogne da uštede 30 do 40% električne energije i da naravno onda im i računi budu niži. Država subvencioniše ovakve investicije, u ovom konkretnom slučaju investicija je vredna 990.000 dinara, od čega su država i opština obezbedile 420.000, znači 42%. U Lebanima imamo takvih 27 domaćinstava i država i opština su ukupno uložile oko 4,7 miliona dinara. I u celom Jablaničkom okrugu je 360 ugovora potpisano, od čega na 180 kuća su sanacije, što promene stolarije, što uvođenje ovakvih solarnih panela, što drugih mera energetske efikasnosti već sprovedene i na ostatku se radi. Na trećem pozivu koji smo objavili, 151 lokalna samouprava se prijavila. Mi smo već 20.000 domaćinstava sanirali, pomogli sa ukupno 2,6 milijarde dinara i ministarstvo je obezbedilo dodatne sredstva i potpisalo ugovore za finansiranje vredne 70 miliona evra koje ćemo sprovoditi i očekujemo da će preko 80.000 domaćinstava, sad zavisi od cena materijala koliko na kraju će moći domaćinstava da uđe u te radove, ali otpočinju i jako mi je drago da kažem da su ljudi prepoznali, kao što je domaćin ovde, vrednost ovakvih ulaganja, jer one mogu da se vrate za 3, 4, 5 godina, naravno zavisnosti od visine ulaganja, i da zaista ljudi štede više, proizvode električnu energiju za svoje potrebe i koriste energiju prirode da bi smanjili pre svega emisiju štetnih gasova i da bi zaštitili našu životnu sredinu. Pa broj domaćinstava ukupno je 27, znači od toga je 5 kuća sa solarnim panelima i neke su i u blizini ovde ovog naselja, 22 ukupno domaćinstva za zamenu stolarije i država i opština će uložiti 6 miliona dinara ukupno, što je blizu 50% ukupne investicije, znači i opština i država zajedno kroz konkurse koje sprovodi opština pomažu da se, eto, 27 do sada domaćinstava će biti obuhvaćeni ovim programom. U celom Jablaničkom okrugu, naravno, broj je značajno veći, 360 domaćinstava, od toga su radovi završeni na već 180 kuća. A što se tiče broja kupaca proizvođača u prvih 100 dana vlade, da li se on promenio? U prvih 100 dana vlade broj se praktično duplirao, znači sada smo trenutno na 900 ukupno kupaca proizvođača i to predstavlja nekih 11 megavata, što je značajno, znači da su ljudi prepoznali značaj ovakvih ulaganja i ja se nadam da će se taj trend nastaviti zato što smo obezbedili dodatne sredstva, kreće program realizacije novih 70 miliona evra kojim će biti obuhvaćeno preko 80.000 domaćinstava. To je na dodatnih 20.000 koje smo već finansirali sa nekih 2,6 milijardi dinara.